A povodom 77 godina čuvene misije Halijard, ministar odbrane Velike Britanije Ben Volas, koji u zvaničnoj poseti Srbiji obišao i u pratnji ministra vojske Srbije Nebojše Stefanovića memorijalni kompleks u Pranjanima. Tamo je otkriven spomenik posvećen specijalnim britanskim jedinicama u Drugom svetskom ratu. U Pranjanima je bila naša novinarka Milena Sokić. Upravo na ovaj Dražin Gorski aerodrom, koji je danas memorijalni kompleks najvećoj misiji Halijard, sleteo je Ben Volas, ministar odbrane Ujedinjenog kraljevstva, i lično se uverio o značaj najveće operacije u istoriji spasavanja savezničkih i američkih pilota. Ovo mesto je na kome se čuje odjek naše zajedničke istorije i slušati priče od naših predaka za mene su velika čast i privilegija. O značaju i žrtvi koju je podneo srpski narod govorio je i nosilac fondacije misije Halijard. Misija fondacije i ovo mesto svedoče o značaju najveće operacije u istoriji, koja je organizovana od avgusta do decembra 1944. godine. Inače, ovaj memorijalni kompleks danas izgleda iz vazduha u obliku aviona i simbol je prijateljstva naroda koji su učinili najveću misiju u istoriji Halijard i u kojoj je spaseno više od 500 savezničkih pilota. Za vesti B92, Milena Sokić.